definiciji historija je nauka koja proučava prošlost. Kao društvena, ona je učenje i tumačenje činjenica o ljudskim zajednicama. Riječ potiče od grčke riječi koja znači učenje ili znanje kroz priču, pripovijedanje. Naša najbliža historija koju se danas na ovom mjestu prisjećamo, pričamo, pripovijedamo i svjedočimo, jesu velikosrpski i velikohrvatski projekti nestanka Bosne i Bošnjaka uz agresiju Jugoslovenske narodne armije, embargo na naoružanje za odbranu, te šutnju i pasivnost međunarodne zajednice, koji su izrodili zločine, etničko očišćenje i genocid nad bošnjačkim narodom. Svi tragovi sistematski su uništavani i prikrivani, masovne grobnice preturane i premještane. Danas, 20 godina poslije, svjedoci smo novog, modernog zločina, nepriznavanja genocida, prikrivanja istine, iskrivljavanja činjenica, negiranja dokaza. Svjedoci smo ovih dana neusvajanja rezolucije Ujedinjenih naroda o Srebrenici. Ovi tabuti ispred nas, bijeli šehidski nišani diljem Bosne i Hercegovine, memorijalni centar u Potočarima, naša su sjećanja, naši dokazi i naša historija i naša rezolucija o Srebrenici. Naša obaveza da ne odustanemo, da ne odustanemo od širenja istine, traženja pravde, kažnjavanja zločinaca. Da ne odustanemo od Bosne i Hercegovine, nezavisne, suverene, konstitutivne države svih njenih naroda. Među onima koje danas ispraćamo su i trojica braće sa ocem. To su Mehmedović Ismet sa svojim sinovima od 16, 18 i 20 godina. Salihom, Rifetom i Fikretom. Tu su tri generacije Mehanovića. Mehanović Hasana Atif, Mehanović Atifa Ramiz i Mehanović Ramiza Sifet. Najmlađi među onima koje danas ispraćamo su četvorca onih koji su preselili u svojoj 16. godini. Hasanović Ibre Džemal, Malagić Ibrahima Lutvo, Mehić Zajma Hamed, Mujanović Bajre Almir. Među njima je najstariji 75-godišnjak Smajlović Juse Jusuf. Oni će svoj mir pronaći u Potočarima i sa njima broj ukopanih dostiže cifru 6377. Iz visokog danas dostojanstveno, ali uz suze i duboko poštovanje i ljubav, 15. put tužna kolona kreće prema Srebrenici. Ispratimo ih uz dovu dragom Bogu da im podari vječiti mir, šehidske deređe i da budu naši zagovornici na danu velikog suda. Molim dragog Boga da njihovim porodicama podari sabura i snage da istraju. Svima nama uputu i pouku da vrijednosti slobode, dostojanstva i državnosti čuvamo i njegujemo kao najsvetiju obavezu. Neka im je lahka zemlja bosanska i neka je rahmet njihovim čistim dušama. Zahvaljujem se što ste danas došli da zajednički podijelimo bol i tugu majki i porodica žrtava genocida u Srebrenici koji ovih dana na vječni počinak ispraćaju svoje najmilije. Znam da nije moguće naći prave riječi utjehe za porodice žrtava srebreničkog genocida, ali je uvijek moguće iskazati poštovanje prema žrtvama, prema porodicama žrtava i majkama Srebrenice koje svoju bol nose proteklih 20 godina iz dana u dan sa vjerom u Boga i nadom da srebrenička žrtva nije uzalud i neće biti zaboravljena. I nakon 20 godina Srebrenica će ostati najveća rana svih preživjelih
žrtava. Rana koja nikada neće postati ožiljak i koja će do kraja života biti samo bolna rana. I nakon 20 godina Srebrenica će ostati opomena, pouka i poruka svim narodima i generacijama koje dolaze da se zlo više nikada ne ponovi. I nakon 20 godina Srebrenica će ostati mjesto ispita savjesti i najveća mrlja na licu onih koji su počinili genocid, ali i onih koji su mogli, a nisu zaustavili zločin nad nedužnim i nevinim ljudima. Danas ispraćamo 136 statuta žrtava genocida u Srebrenici, među kojima je 18 maloljetnika. Nakon ove dženaze u Potočarima će biti ukopano 6377 žrtava, od kojih je 440 maloljetnika. Što znači da je svaka 14. žrtva bilo dijete ili maloljetnik. Stoga sa ovog mjesta želim poslati jasnu poruku. Zločin u Srebrenici se mora nazvati svojim pravim imenom, a to je genocid. Ignorisanje istine, laži i provokacije moraju prestati, jer samo se istinom i pravdom dolazi do mira i pomirenja. Vrijeđanje i ponižavanje žrtava mora prestati ili na adekvatan način biti sankcionisano i kažnjeno, jer žrtva i zločinac nisu i ne mogu biti isto. Zato tražimo da pravda bude zadovoljena, da se sačuva istina od zaborava i da se više nikad i nikome ne ponovi Srebrenica. Molim Boga da nam Srebrenica bude uvijek opomena i nikad, nikad više sudbina. I molim dragog Boga da podari snage i sabura svim majkama i porodicama nastradalih u proteklom ratu u Srebrenici, da obaspe rahmetom svojim duše oni koji ispustiše duše u ovom stradanju, a dušmane koji to počinše, da kada stigne i na ovom i na budućem svijetu. Amen.